U Velikoj Većnici gradske kuće sutra od 10 časova biće održana Skupština Udruženja građana za povrat oduzete imovine za Suboticu sa okolinom. Više od 100 izlagača učestvovalo je na 73. Međunarodnom susretu kolekcionara održanom u Nepkeru. U tehničkoj školi Ivan Sarić juče je svečano ispraćen školski olimpijski plamen. Od ponedeljka razvedravanje vremena. Očekivane temperature iznad 20 stepeni po Celzijusu. Dobroveče, poštovani gledaoci, moje ime je Jasmina Pejić, a vi pratite infoblog U Eko televizije. Ministarka poljoprivrede i zaštite životne sredine Snežana Bogosavljević-Bošković potpisala je juče sa predstavnicima banaka i osiguravajućih kuća ugovore za odobravanje kredita poljoprivrednicima koje mogu iskoristiti za nabavku opreme, mehanizacije, stoku, kao i osiguravanje svojih useva. Ugovori koji omogućavaju poljoprivrednicima uzimanje kredita po kamatnim stopama od 3% su potpisani sa predstavnicima 10 banaka i 5 osiguravajućih kuća. To je važno za naše poljoprivredne proizvođače jer se radi o ugovorima o kreditima i poljoprivrednici će moći da koriste povoljna kreditna sredstva od banaka, rekla je ministarka Bošković nakon potpisivanja ugovora. Ona je kazala da resorno ministarstvo sufinansira kamatne stope, pa su tako za poljoprivrednike dostupna kreditna sredstva po kamatnoj stopi od 3%. Razliku u kamati mi kao ministarstvo sufinansiramo i ovo su sredstva koje su u prošle godini dosta korišćena po osnovu sufinansiranja kamata u vrednosti od oko 800 miliona dinara, rekla je. U Velikoj Većnici gradske kuće sutra od 10 časova biće održana Skupština Udruženja građana za povrat oduzete imovine za Suboticu sa okolinom. Na Skupštini će, pored obaveznih tačaka dnevnog reda, biti reči i o sprovođenju zakona o povratu oduzete imovine i obeštećenju i donošenju zakona o izmenama i dopunama ovog zakona. Na sastanak su pozvani i predstavnici Agencije za restituciju, Mreže za restituciju i svi drugi zainteresovani građani. Po rečima predsjednika Upravnog odbora Udruženja građana za povrat oduzete imovine za Suboticu sa okolinom, Milana Uzelca, do sada je vraćeno svega 350 hektara poljoprivrednog zemljišta Subotičanima, a potražuje se više od 3.500 hektara. Najvažnija tema će biti vezano dokle se stiglo za sprovođenjem zakona o restituciji koji je, znamo, done 2012. godine, evo već 4 godine je u funkciji praktično, ali vrlo se malo uradilo, barem što se tiče Subotice, po pitanju povrata poljoprivrednog zemljišta. Također treba da bude reći oko toga zbog čega se odlaže stalno donošenje izmene i dopune ovog važećeg zakona kako bi se što pre i što više imovine moglo vratiti. Više od 100 izlagača učestvovalo je na 73. Međunarodnom susretu kolekcionara održanom u Nepkeru. I izlagači i posetioci ove izložbe bili su iz cele naše zemlje, ali i iz inostranstva, budući da Subotička manifestacija kolekcionara važi pored Beogradske za najznačajniju u regionu. Među izlagačima je bilo najviše numizmatičara i antikvara, a u manjem broju su bili prisutni i filatelisti i drugi kolekcionari, pa je svako zainteresovan mogao da pronađe ponešto za sebe iz domena koji ga zanima. Snežana Simonović i njen suprug redovno učestvuju na susretima kolekcionara. Na svom štandu izložili su između ostalog stari porculan, srebro i bečku bronzo iz 19. veka. Snežana kaže da je interesovanje posetilaca za antikvitete kontinuirano, bez obzira na to što za njihovu kupovinu treba izdvojiti više novca, jer kupovina antikviteta predstavlja investiciju. Veliko je interesovanje zato što se to računa kao jedna vrsta investicije. Srebro, bronza, keramika, to su stvari što se kristal, porculan trenutno malo slabije, ali više sad ovako bronca, srebro i zlato slabije. Znači više te stvari ovako u posebnom dizajnu.
Međunarodni susret kolekcionara održan je po 73. put u organizaciji Društva kolekcionara Subotica. Današnja manifestacija okupila je više od 100 izlagača koji su posetiocima ponudili antikvitete, numizmatiku, filateliju, umetničke slike, staro oružje, knjige, značke i još štošta. Izlagači, ali i posetioci su došli iz cele Srbije i susednih država. S obzirom da smo vrlo dobro smešteni geografski, znači ovde dolaze iz sa teritorija nekadašnje Austro-Ugarske monarhije kolekcionari. To nekako već je praksa i nekako to je već navika i svi traže da dolaze kod nas. Ako bismo trebali na neki način pozicionirati Subotičku ovu našu manifestaciju, pa mislim da smo odmah do Beograda. Odmah do Beograda, jer što se prometa tiče, naročito moram to isticati, da što se prometa tiče, siguran sam da smo rame uz remu sa beogradskim sličnim manifestacijama. Naredni susret kolekcionara biće organizovan tradicionalno na jesen. Društvo kolekcionara Subotice, koje organizuje susrete kolekcionara, broji 70 članova, a osnovano je 1970. godine. Lider SDS-a Boris Tadić i lider Liberalno-demokratske partije Čedomir Jovanović tokom prepodneva posetili su naš grad i na Trgu slobode razgovarali sa građanima o aktualnoj društveno-političkoj situaciji u Srbiji. Oni su poručili Subotičanima da je za njih pitanje Vojvodine veoma važno na predstojećim izborima, te da je zaštita svakog pojedinačnog identiteta ljudi koji ovde žive bitna i da je potrebno doneti zakone o finansiranju autonomne pokrajine Vojvodine, proširiti nadležnosti i polje autonomije Vojvodine. Na republičkim izborima Savez za bolju Srbiju nalazi se pod rednim brojem 7, dok je na pokrajinskim izborima njihova lista Savez za bolju Vojvodinu pod brojem 8. Tadić i Jovanović su okupljenima na Trgu poručili da imaju izbor na predstojećim izborima i da su spremni da svo svoje iskustvo ugrade u budućnost ove zemlje, ali da su spremni i da koriguju ono što nije bilo dobro u prošlosti. Ja hoću danas u Subotici da kažem, da vidim ogroman problem koji je nastao radom ove vlade, sadašnje vlade, sadašnje koalicije naprednjaka, socijalista i drugih stranaka, pogotovo u upravljanju nacionalnim resursima. Zakonska rješenja koje obezbeđuju lokalnim samoupravama da na osnovu diskrecionog prava raspolažu sa 30% poljoprivrednog zemljišta su izuzetno opasna. Ona s jedne strane stavljaju privilegovani položaj strane kompanije, s druge strane stavljaju u vrlo tešku situaciju male poljoprivredne proizvođače koji mogu da budu motor razvoja i nove tehnološke obnove u domenu poljoprivrede u Srbiji. Na svakom koraku srećemo ljude koji nas uveravaju da se dalje ovako više ne može. Zbog toga moramo iskoristiti taj 24. april. On je naša šansa. Znam da svi ovde vrlo dobro u Subotici razumeju kad kažemo da više ne možemo nemo posmatrati kako nam deca odavde odlaze. Znam da svi vrlo dobro u Subotici razumeju koliko je teško živjeti od svoje plate, koliko je teško naći bilo kakav posao, pa čak i onaj na kome se dobije plata od koje se ne može živjeti. Da stari gledaju grad koji su stvarali, koji im nestaje pred očima, žrtvujući se sa svojim penzijama u ime države koja to ne ceni i koja nije u stanju da tu žrtvu iskoristi. Gradski odbor Srpske radikalne stranke pozvao je danas Subotičane da prisustvuju predizbornom skupu ove stranke koje će se održati u sredu 13. aprila. Također je objavljeno da je sinoć izvanično proglašena lista koalicije Srpska radikalna stranka Dveri DSS Nemanja Šarčević koja će učestvovati na lokalnim izborima u Subotici. Kako je istaknuto, Srpska radikalna stranka se založe za besplatno obrazovanje, ističu da će ako dođu na vlast predložiti konkretne zakone kojima će promeniti katastrofalno stanje u kulturi. Predizborni miting Srpske radikalne stranke biće održan u sredu 13. aprila od 17 časova na Trgu, a najavljen je dolazak lidera ove partije dr. Vojislava Šešelja. Na mitingu će biti profesor dr. Vojislav Šešelj, kao i ostali stranački funkcioneri Nataša Jovanović, Nemanja Šarović, Milorad Mirčić i kandidati iz Okružnog odbora za narodne poslanike. Ovo je već u nizu skoro 20. predizborni miting Srpske radikalne stranke u Srbiji, što moram da kažem da je ova malo kampanja i čudna, jer nijedna druga stranka nema predizborne mitinge širom Srbije, dok neke stranke kao što su Socijalistička partija Srbije i Srpska napredna stranka organizuje mitinge, ali vuku po 15-20 autobusa iz raznih gradova. I Subotica je otišla juče na miting naprednjaka preko 15 autobusa,
vidjet ćete u Subotici, nijedan autobus neće doći sa strane. Znači ono što vidite na mitinzima Srpske radikalne stranke, to su ljudi koji su iz grada ili iz okruga. Ono što mogu da poručim što se tiče same kampanje je da za sad kampanja ide dobro. Baziramo se na našem programu. Predsjednik Saveza Bačkih Bunjevaca Mirko Bajić oglasio se saopštenjem u odnosu na položaj hrvatske manjine u Srbiji i nedavanje saglasnosti za otvaranje poglavlja 23. Kako stoji u saopštenju, u postupku utvrđivanja akcionog plana za poglavlje 23, vezano za status i prava manjine u Srbiji, predstavnici hrvatske manjine Slaven Bačić, predsjednik Hrvatskog nacionalnog veća i njegovi saradnici, učestvovali su na svim sastancima komisije i bili su veoma konstruktivni u njenom radu. Svi stavovi, pa i oni koji su bili diskutabilni, potpuno su usaglašeni, pa i stav oko participacije manjina u vlasti. U konačnoj formulaciji u akcionom planu, predstavnici hrvatske manjine odustali su od zahteva za direktnim mandatima i saglasili se sa definicijom da se u sprovođenju akcionog plana nađu najbolje rješenja koje će obezbediti predstavnicima svih nacionalnih manjina u Srbiji da na adekvatan način budu zastupljeni u predstavničkim telima od Republike do lokala. Kako se navodi dalje u saopštenju, očigledno je zaokret učinjen kada je novi predsjednik DSHV Tomislav Žigmanov ušao u politički dil sa Bojanom Pajtićem i Demokratskom strankom. Koalicijom DSHV sa Bojanom Pajtićem, Tomislav Žigmanov je doveo hrvatsku manjinu u Srbiji u položaj da prvi put od kako su demokratski izbori u Srbiji više ne bude deo vlasti ni u Republici, naročito ne u pokrajini, a ni u lokalu u Subotici. Dilo sa Bojanom Pajtićem donosi korist samo Tomislavu Žigmanovu lično, a nanosi ogromnu štetu hrvatskoj manjini u Srbiji. Zato se sada provociraju tenzije ne bi li se takav potez opravdao. Stoji na kraju saopštenja koje potpisuje predsjednik Saveza Bačkih Bunjevaca Mirko Bajić. A Savez Vojvođanskih Mađara je sa nerazumevanjem primio informaciju da je Hrvatska, vezano za pitanje procesa pristupanja Srbije Evropskoj uniji, blokirala pregovore o otvaranju 23. poglavlja, koje sadrži veoma važna pitanja za nacionalne zajednice. Ovo je posebno zapanjujuće zbog toga što je Hrvatska nacionalna zajednica bila veoma kooperativna kod izrade manjinskog akcionog plana, koji je vlada Srbije usvojila 3. marta 2016. godine i koja na dugoročnu stazu do dana pristupanja Uniji propisuje šta Srbije treba da uradi po pitanju manjinskih nacionalnih zajednica. Poznato je da u izradi posebnog manjinskog akcionog plana, pored legitimnih predstavnika Hrvata, su učestvovali i legitimni predstavnici Mađara putem Nacionalnog saveta Mađarske nacionalne manjine. Manjinski akcioni plan je posle višemesečnog procesa usklađivanja podržao i osvojio i Nacionalni savet Hrvatske nacionalne manjine. Savez Vojvođanskih Mađara se zalaže za što skorije otvaranje svih poglavlja o pristupanju, tako i poglavlja 23, a istovremeno smo ubeđeni i u to da o spornim pitanjima treba razgovarati u pripremnoj fazi kako bi se postigli usaglašeni stavovi, jer rešenje nije u tome da se skoro na ucenjivački način blokiraju započeti procesi, stoji na kraju saopštenja koje potpisuje predsjednik Saveza Vojvođanskih Mađara Ištvan Pastor. U tehničkoj školi Ivan Sarić juče je svečano ispraćen školski olimpijski plamen. Baklju koja je stigla iz Sombora svečano je uneo dizač tegova Tamaš Kajdoči. Igračice ženskog fudbalskog kluba Spartak u prvom kolu play-offa igrale su na gradskom stadionu protiv ekipe Vojvodine. Utakmica je završena rezultatom 2-2. Gošće su na ovom meču prve došle do prednosti, igračice Spartaka su preokrenule rezultat, ali novosadska ekipa nije se predavala i došla je do boda. Milena Nikolić bila je dvostruki strelac za domaće. S obzirom da smo bili favoriti u ovoj utakmici, trebali smo da uzmemo sva tri boda, ali Vojvodina je pokazala zašto se nalazi u play-offu i u četiri najbolje ekipe prvenstva, tako da nam je jako dobro parirala, pogotovo što smo mi prvo poluvreme jako loše ušli u utakmicu i bili kažnjeni sa tim jednim golom. U drugo poluvreme smo popravili igru i uspjeli preokrenuti rezultat, ali opet smo na svoje neke greške primili taj drugi pogodak i podijelili bodove. Trener domaće ekipe Boris Arstić istekao da je ova utakmica pokazala da će play-off biti itekako zanimljiv. Ova utakmica je bila potvrda toga.
Mi smo imali određene otežavajuće okolnosti u pripreme utakmice s obzirom na reprezentativne aktivnosti. Bukvalno smo imali jedan trening za pripreme utakmice, to se malo danas i osjetilo. Imali smo hendikep gde je Olivera Marković bila povređena, da nam se kapiten povredila u prvom poluvremenu, tako da smo neke stvari morali da menjamo i jednostavno danas je to tako malo da bude. Neke ćemo pouke izvući za utakmice, spremati se za naredne i pokušati da jednostavno ostavimo što više bodova u play-offu. Takmičari sa područja Severno-Bačkog okruga bit će učesnici školske olimpijade koja će biti održana u maju mesecu u Vranju. U tehničkoj školi Ivana Sarić svečano je ispraćen olimpijski plamen. Događaj je organizovao Savez za školski sport. Cela manifestacija prošla je kulturnim i zabavnim sadržajem. Ispraćeni su sportisti koji će ovaj okrug predstavljati na školskoj olimpijadi. Učenici će se takmičiti u odbojci, malom fudbalu, stonom tenisu i plivanju. Školska olimpijada se održava svake četvrte godine. Prošla olimpijada je bila u Sremskoj Mitrovici organizovana, ova jubilarna deseta će biti organizovana u Vranju od 9. do 15. maja ove godine. To su zapravo finalna takmičenja, svih školskih takmičenja, znači republička takmičenja po sportovima će biti održana sada u Vranju. A ostaje nam da poželimo puno uspeha našim sportistima. Videli ste koliko su se brojili kvalifikovali na olimpijadu i nadam se da će doći kući sa puno osvojenih medalja. U posljednjem 30. kolu Super lige u fudbalu igrači Spartaka sutra od 16 časova na gradskom stadionu igraće sa ekipom Čukaričkog, a nakon ovog posljednjeg kola prvih 8 ekipa igraće u play-offu, a preostalih 8 u okviru play-outa borit će se za opstanak u ligi. Sutra nas očekuje pretežno oblačno i još malo svežije vreme sa kišom, ponegde sa pljuskovima i grmljavinom. Duvaće umeren do pojačan zapadni i severozapadni veter. Minimalna temperatura od 7 do 13, maksimalna dnevna od 12 do 20 stepeni po Celzijusu. U ponedeljak umereno do potpuno oblačno sa slabom kišom. Tokom jutra i pre podneva u severnim i zapadnima do kraja dana i u ostalim predelima prestanak padavina i razvedravanje. Duvaće umeren do jak severozapadni veter do kraja dana u slabljenju. Maksimalna temperatura od 15 do 20 stepeni. Očekivana biometeorološka situacija može imati nepovoljan uticaj na cerebrovaskularne bolesnike i osobe sa respiratornim oboljenjima. Moguće meteoropatske reakcije su bolovi u kostima, neraspoloženje i glavobolja. Neophodno je povećana opreznost u saobraćaju. Na kraju još jednom gledamo najvažnije vesti. U Velikoj Većnici gradske kuće sutra od 10 časova biće održana Skupština udruženja građana za povrat oduzete imovine za Suboticu sa okolinom. Više od 100 izlagača učestvovalo je na 73. međunarodnom susretu kolekcionara održanom u Nepkeru. U tehničkoj školi Ivan Sarić juče je svečano ispraćen školski olimpijski plamen. Od ponedeljka razvedravanje vremena, očekivane temperature iznad 20 stepeni po Celzijusu. Poštovani gledalci, bio je ovo infoblok U Eko televizije. Hvala na pažnji, ostanite i dalje uz naš program.